Na poziv predsjednika Skupštine opštine Šid danas je održana 43. sednica lokalnog parlamenta. Pred odbornicima se našlo ukupno 37 tačaka dnevnog reda, među kojima su bili izveštaj o radu za prošlu godinu za svih 19 mesnih zajednica. Većinom glasova ovi izveštaji su i usvojeni. Javnim preduzećima, Zavodu za urbanizam, Standard, Vodovod i javna rasveta i usluge održavanje, usvojeni su izveštaji o radu za 2023. godinu. Jedna od tačaka dnevnog reda odnosila se na sporazum o ustupanju obavljanja poslova daljinskog upravljanja i kontrole sistema javne rasvete. Opština Šid je dakle prošle godine potpisala sa Ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave jedan ugovor koji se tiče realizacije projekta uspostavljanja međuopštinske saradnje na unapređenju sistema javne rasvete u regionu Srem. Taj projekat je u stvari podrazumevao da opštine Šid, Irig i Pećinci uđu u sistem daljinskog upravljanja i kontrole, koji podrazumeva dakle da se nabavi određena oprema koja bi bila postavljena na stubove javne rasvete i koja bi dakle zahvaljujući tim kontrolerima sa komunikacionim modulima slale informacije u centru za upravljanje tim sistemom, kako bi se u stvari javna rasveta koristila na što je moguće ekonomičniji i efikasniji način. Dakle, u suštini interes svake lokalne samouprave jeste dakle da tu komunalnu uslugu obezbedi na što je moguće kvalitetniji način, a da se opet s druge strane ispoštuju uštede koje ovo vreme zahteva, da tako kažem. Sam taj centar nalazi će se, bit će organizaciono, da kažem tako, u okviru regionalne razvojne agencije Srem, a operativno i tehnički u okviru regionalnog inovacionog startup centra u Staroj Pazovi. Na današnjoj sednici odbornici su također usvojili i predlog odluke o izradi i dopuni plana generalne regulacije opštine Šid. Usvojen je i predlog odluke o izradi plana detaljne regulacije radne zone fabrike Superior Foods, na osnovu kog će sadašnje poljoprivredno zemljište koje ima pristup javnoj saobraćajnici biti preimenovano u građevinsko na kom će biti sagrađena klanica. Usvojena je i odluka o donošenju plana detaljne regulacije solarne elektrane Bačinci sa priključkom na elektroenergetsku mrežu. Predsjednik Skupštine Tihomir Stamenković obavestio je odbornike da je nakon konstitutivne sednice Pokrajinske Skupštine u Novom Sadu potvrđen mandat pokrajinskoj poslanici Dejani Krsmanović ispred liste Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane.